Pozdrav iz Operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vremenski uslovi pravi jesenji, ali za sada još uvijek dobri bez kiše i sa uglavnom suvim kolovozima. Zbog magle ili sumaglice vidljivost može biti slabija pored reka i u kotlinama zapadne i jugozapadne Srbije, zbog toga treba voziti opreznije tokom jutra i večerje, jer su tada i temperature oko nultog podeljka, što na mostovima i pored reka donosi opasnost od poledice. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, na državnim putevima prvog i drugog reda radovi se izvode na sljedećim putnim pravcima. Na obilaznici oko Beograda postoje više deonica na kojima se izvode radovi, a zbog kojih se saobraćaj odvija usporeno, dok je na petlji Orlovača zatvoreno isključenje sa obilaznice iz pravca Bubanj potoka ka centru Beograda i ka Petlovom brdu, ali i za pravac ka Čačku. Ujedno podsjećamo i na radove koji se izvode u sklopu sanacije klizišta na delu Ibarske magistrale kod Rušnja, zbog kojih se saobraćaj odvija nešto usporenije. Naplatna rampa Požarevac se nije u funkciji za one vozače koji se kreću u pravcu Niša, pa je zatvoreno isključenje za Požarevac iz pravca Beograda, ali i uključenje ka Nišu iz pravca Požarevca. Radovi na izgradnji brze saobraćajnice koja vodi od petlje Požarevac preko obilaznice oko Požarevca i Velikog Radišta ka Golubcu uslovili su usporavanje saobraćaja na pojedinim mestima. Produženi su radovi na autoputu između graničnog prelaza Horgoš i petlje Horgoš u smeru ka Subotici, zbog kojih se vozila preusmeravaju iz zaustavne u preticajnu traku. Usporena je vožnja zbog radova i na putu Vršac-Straža, Lazarevo-Sutkevska i Zenjanin-Ečka. Podsjećamo da je saobraćaj obustavljen zbog radova pružnog prelaza na putu Stara Pazova-Golubinci. Obilazni put vodi preko Inđije i mesta Putinci. Prema podacima Uprave granične policije, na našim graničnim prelazima zadržavanja ima samo na teretnim terminalima u smeru ka Hrvatskoj i Bugarskoj, koja su uglavnom duga. Uz napomenu da je saobraćaj za teretna motorna vozila na graničnom prelazu Sremska Rača sa Bosnom i Hercegovinom od sinoć posle 18 časova ponovo u funkciji. I na kraju podsjećamo da su najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda nepoštovanje propisane brzine, umor za volanom i vožnja pod dejstvom alkohola. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili informacije iz oblasti saobraćaja, uvek možete računati na naš operativni centar i telefon 1987. Vozačima želimo srećan put.